sklopu preventivnih aktivnosti Dom zdravlja će raditi vakcinaciju protiv sezonskog gripa. Vakcinacija će se obavljati u ambulanti Pazar. Da naglasim da se pregledi ne zakazuju. Poželjno je da svi pacijenti koji imaju indikacije za vakcinaciju, a to su stariji od 65 godina, pacijenti sa hroničnim bolestima kardiovaskularnog sistema, respiratornog sistema, uključujući tu i astmu, zatim oboleli od metaboličkih poremećaja, uključujući i dijabetičare, bolesnici sa imunodeficijentnim stanjima, uključujući i AIDS, zatim oboleli od jetre i bubrega takođe i pacijenti sa malignim oboljenjima. Kontraindikacije su samo akutna stanja, znači pacijenti koji su trenutno bolesni, koji imaju temperaturu, ne mogu da se trenutno vakcinišu, već se vakcina odlaže do trenutka kada su ovo sposobni za to. Što se tiče samih pregleda, pregledi su u nedelju, znači 6. oktobra od 8 do 17 časova. Pozivamo znači sve građane koji imaju indikacije i imaju želju da se vakcinišu i da unaprede svoje zdravlje i da dođu i da se vakcinišu. Za nas je stiglo 2250, a u okrugu je 4000 stiglo. To je četvoroletna vakcina, tako da mi smo već imali i do sada znači, tu vakcinu. Tako da je vakcina faktički ista. Zvanično će vakcinacija krenuti od ponedeljka i tu će pacijenti ići izabranim lekarima. Ovo je samo u sklopu akcije ovih preventivnih pregleda.